Banja Buzjaš, koja se nalazi između grada Lupoša i Temišvara. Vrlo poznata banja, neki je zovu i Kraljevskom banjom, zato što je kraljevska porodica ovde boravila i koristila lekovitu vodu, koja se ovde uglavnom pije za bolesti stomaka i probavnih organa. Ovaj park je izuzetno veliki, na površini od oko 15 hektara. Ima tu preko 100 godina starih platana koje vidite oko nas. Inače, banja je delimično privatizovana, postoji objekti o kojima se stara država i tu uglavnom dolaze penzioneri na teret penzionog i zdravstvenog fonda.